U izjavi koja je uzburkala međunarodnu javnost, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je istakao da je život američkog predsjedničkog kandidata i bivšeg predsjednika SAD Donalda Trumpa očigledno u opasnosti. Peskov je dodao da su brojni pokušaj eliminacije Trumpa sa političke scene, uključujući pravna sredstva, sudove i političku diskreditaciju, učinili očiglednim da postoji ozbiljna prijetnja po njegov život. Rusija je izrazila saučešće svima koji su poginuli u pokušaju atentata na Trumpa i poželjela brzo oporavak povređenima. Peskov je naglasio da Rusija najoštrije osuđuje svako nasilje tokom političke borbe, podsjećajući na istorijske primjere nasilja u američkom političkom sistemu. Portparol istakao da američki predsjednički izbori predstavljaju unutrašnju stvar Sjedinjenih Američkih Država, te da legitimitet izbora zbog pokušaja atentata nije stvar Moskve. Peskov je dodao da Rusija nema namjeru da se miješa u američke unutrašnje poslove i da ne smatra da je pokušaj uklanjanja Trumpa organizovala aktuelna američka vlada. On je dalje izjavio da aktuelna situacija oko Trumpa reflektuje atmosferu političke borbe u SAD, te je podsjetio na brojne slučajeve nasilja u američkoj političkoj istoriji, uključujući ranjavanje i ubistva predsjednika. U vezi sa reakcijama ruskog predsjednika Vladimira Putina, Peskov je rekao da Putin ne planira da pozove Trumpa nakon pokušaja atentata. Pokušaj atentata na Donalda Trumpa desio se u subotu tokom predizbornog mitinga u Pensilvaniji. Trump je tom prilikom ranjen u uho dok je napadača ubila američka tajna služba koja je odgovorna za zaštitu najviših zvaničnika države. Ova situacija dodatno je zakomplikovala već napetu političku atmosferu u SAD i otvorila brojna pitanja o bezbjednosti kandidata i stabilnosti američkog političkog sistema uoči predstojećih izbora.